Fotografija, kolaž i grafika, nesvakidašnji umjetnički izrazi uz inovativan pristup u radu. Sve je to predstavljeno u galeriji Studentskog centra u Zagrebu na izložbi studenata i alumnija Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu i gostujućih studenata Akademije primijenjenih umjetnosti iz Rijeke. Izložba Široko oko rezultat je napornog rada na projektu Prošireni mediji koji se provodi već 3 godine. Jedan izbor najkompleksnijih, najzrelijih, najboljih radova koji su nastali kroz taj projekt i takvom metodologijom, gdje se zapravo poticao eksperimentalni način rada i razmišljanja, konceptualni način pristupa umjetnosti. U projektu je do sad sudjelovalo gotovo 30 studenata, među njima i Stela i Ivana, koje ističu da im je projekt zaista, kako mu i ime kaže, proširio vidike. To je bio jedan veliki vjetar u leđa i potpuno sam izmijenila recimo način razmišljanja i pogled na umjetnost. Iako je kiparstvo njena prva ljubav, projekt ju je omogućio da to spoji sa audiovizualnom umjetnošću. Polazila sam na to da volim klesati, dakle kretala sam od ideje samo toga da ja klešem, nije mi bilo važno što, važan je bio samo taj čin. Jako sam puno slušala te otkucaje kamena, to jest špica u kamen, i oni tvore jedan određeni ritam. I ja sam tu zapravo išla napraviti i taj dio zvuka gdje sam ga montirala da to čini nekakvu skladbu, da ima nekakav ritam. Zadaća projekta bila je približiti studentima inovativne pristupe u umjetnosti i ohrabriti ih da se više okreću eksperimentalnim i hibridnim formama. Stela je zahvaljujući tome s fotografije prešla na video. U radu se bavim odnosom prisutnih i odsutnih elemenata u prostorima obiteljske kuće i u biti zanima me taj utjecaj uspomena osoba koje su tu prije možda živjele. Sam naziv projekta odnosi se na legendarnu zagrebačku galeriju proširenih medija koja je u prošlom stoljeću promicala nove i radikalne umjetničke izraze. To je inače, ajmo reći, ambientalna instalacija koja zapravo utjelovljuje nekako moje ontološko, filozofsko propitkivanje, dakle, svog identiteta i onda konstrukata kojima smo uvjetovani, a istovremeno izgrađeni. Moj zapravo rad pomoću medija nekih klasičnih pristupa i involviranjem nekakvih neklasičnih materijala zapravo izražava tu neku utrinu mog rada koji je isto zapravo autoretrospektivan. A koliko je ponosna na svoje studente ističe profesorica Žanić. I bilo bi još ljepše kad bi ovaj prostor bio još jedno 5 puta veći, da se svi ti radovi mogu u svojoj cjelini pokazati i izložiti. Projekt ide dalje, a ovi kreativci nastavljaju svoj umjetnički put. Ove akademske godine u fokusu je područje likovne pedagogije, a spremaju i publikaciju koja će objediniti njihov cjelokupni rad.